إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu tebareke ve ta'ala, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo od zla naših duša i od zla naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema mu upućivača. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrijednog obožavanja, vrijednog ibadeta, vrijednog pokoravanja mimo Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao umet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, na njegovu porodicu, na njegova sahabe i na sve one koji ih slijede u dobru salavat i selam. Rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas jednog čovjeka stvara, a od njega je ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarce i žene razasuo. I bojte se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i govorite istinit govor, pa će vam vaša djela poboljšati i grehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala, uzvišenog i slavljenog, da mene i vas i svakog muslimana spasi, sačuva, udali, zaštiti od vatre, od svega što njoj vodi, od vjerovanja, od riječi i od dijela. Amin. Na nekoliko hutbi unazad govorimo o ahiretu, pa smo nakon govora o smrti i nakon govora o kaburskom iskušenju, odnosno berzahu ili zagrobnom životu, počeli govor o proživljenju. I ono što smo do sad rekli uglavnom je bio odgovor onima koji sumnjaju u sudnji dan. Podijelili smo ih u one koji sumnjaju da će se sudnji dan ili kolaps svijeta ikako i desiti, potom na one koji vjeruju da će se smak svijeta, odnosno kolaps ili kataklizma, zaista desiti, ali ne vjeruju ni u šta nakon toga, potom na one koji naravno ne vjeruju, nažalost, ni u Allaha, ni u objavu, i zato ne vjeruju u sudnji dan, pa u one koji vjeruju u Allaha, ali sumnjaju u objavu i njene tekstove, te u one koji vjeruju čak i u proživljenje, ali na neki drugi način, kao što to vjeruju kršćani ili neki drugi koji vjeruju u neke druge čudne, nevjerodostojne, neistinite, neislamske opise ovog događaja. A nama je Allah, tebareke ve ta'ala, i svoje milosti, nakon što je još nakon stvorenja duša zatražio od naših duša da posvjedoče u događaju koji se zove El Mithaq, odnosno ugovor ili preuzimanje obaveze, preuzeo obavezu od naših duša, od nas samih, da ćemo samo njega za gospodara, rabba, i za božanstvo ilaha imati, priznavati, time se rukovoditi u životu na ovome svijetu. Potom nas je stvorio, pa nas opskrbio, pa nas štiti i brani, pa nam poslao poslanika i objavio knjigu da nas podsjeti na taj mithak, na taj preuzeti ugovor, da ćemo samo njemu ibadet činiti, a potom nas u toj objavi, osim podsjećanja na obavezu ibadeta samo njemu i obavezu klonjenja širka i mušrika, odricanja od toga i od njih,
u toj knjizi nam poslao dokaze i dokaze naravno da nas uvjeri da je ta knjiga uistinu mogla biti samo od njega, božanskog porijekla, i u njoj je puno dokaza o vjerovanju u sudnji dan, i to na način proživljenja nakon smrti. Proživljenja nakon smrti i boravka u kaburu, proživljenja nakon dunjalučkog života i života u barzahu, izlaska iz grobova, kaburova i hisab, odnosno polaganje računa. Polaganje računa pred Allahom stvoriteljem nebesa i zemlje, što je još jedno od mudrosti stvaranja. Što je još jedno od mudrosti stvaranja, jer onako kako je ibadet samo Allahu mudrost i svrha stvaranja našeg i našeg boravka u životu na ovome svijetu, na dunjaluku. Zašto mudrost? Zato što pravo na naš ibadet, pravo na naša dobra djela, pravo na našu pobožnost, posvećenost, strahopoštovanje, ljubav, oslonac, nadu u njegovu milost ima samo onaj koji nas je stvorio, koji nas opskrbljuje, koji nas štiti, od koga nam sve zavisi. Kao što je u tome mudrost, mudrost je također i u sudnjem danu, odnosno polaganju računa, to jest nagradi i kazni, džennetu i džehennemu, ispitivanju. Zato što život na ovome svijetu pogrešno proveden, zločinački proveden, upotrebljen, grešno iskorišten, bio bi nekažnjen kad bi čovjek samo tek tako umro i nikada za to ne bi bio pitan. A Allahova mudrost u svemiru koja je prisutna na svakom koraku i koju svjedoči svako dobronamjerno biće, vjernik i nevjernik, on svjedoči skladu, zar ne? Čak i nevjernik svjedoči da u svemiru, u kosmosu postoji savršen sklad. Sve je na savršen način stvoreno i sve se održava i sve ga ima onoliko koliko treba da ne zafali. Ta Allahova mudrost i taj sklad u kosmosu zahtijeva da zločinac, tagut, krvnik, dušmanin koji je tlačio ljude, koji je uništavao život na zemlji i čak i rastinje i bilje i zagađivo i klao i ugnjetavo, bilo bi zaista nemudro i nelogično da ode sa ovoga svijeta jednim infarktom koji traje sekundu ili dvije, bolom u prsima, zakovrne, legne i umre, a bio je sebe ubijanju 5, 10 ili 20 i slično miliona ljudi. Jedan Mao Tse-tung, potom Stalin, pa tek onda Hitler i kompanija krivi su za desetine miliona bespravno ubijenih ljudi. Ti ljudi jesu bili nevjernici, ali nisu bili krivi da ih neko šalje u Sibir po kazni da se tamo smrznu. Desetine miliona ljudi na umru na najgorim mogućim mukama. I takav čovjek koji je sve to uzrokovao da umre jednom prirodnom smrću i eto, zaborilo ga u prsima sekundu i po dvije, pao na leđa i kraj. Allahova mudrost u svemiru u stvaranju zahtjeva da takav čovjek bude kažnjen pravom kaznom. Ako je čovjek ubio 10 miliona ljudi, da bude on ubijen jednom, zar nije nepravedno? Znači, treba da prođe žestoku kaznu za to, a Allahova pravda je takva da će takav biti u džehennemu. I ne samo da bude 10 miliona puta ubijen koliko on ubio ljudi, već da bude vječito ubijana, da nikada ne bude ubijen, odnosno da nikada kraj toj patnji ne bude. La yamutu fiha wa la yahya. U njemu neće ni umirati, niti živjeti. U džehennemu niti umirati, niti živjeti. Odnosno živeće, a to nije život, a bit će ubijan i kažnjavan i mučen, ali neće umrijeti i to neće prestati. Pa govorimo dakle o proživljenju, moleći Allah te bareke ve taala da ovaj govor učini sebebom razmišljanja i dodatnog ubjeđivanja našeg i onih koji ovaj govor budu čuli. Dakle, govorimo o proživljenju, govorimo o ustajanju iz kaburova. Zaista fascinantna scena, ako je samo zamislimo, ali ljudi je zamislio samo kao jedan filmski prizor. Međutim, to će se zaista desiti. Ljudi će ustati iz svojih grobova i trešće prašinu, kako kaže poslanik sa srem, kao da vas vidim kako tresete prašinu sa svojih glava. I govorit će, pretnja gospodara se ostvaruje. Zaista su poslanici istinu govorili. Na prošlom hutbi smo govorili o dokazima vjerovanja u proživljenje sa aspekta kuranskih ajeta, odnosno kuranski dokaz. Rekli smo da je čovjeku muslimanu najvažnije ono što Allah govori. Nakon što se čovjek uvjerio da Allah postoji i nakon što postoji, što sve u svemiru on čini, za sve je zaslužan i samo on dostojan da bude vladar svega, nakon toga se uvjeri da je samo Allah vrijedan našeg ibadeta i dostojan naših dobrih dijela i potom se uvjeri da je Kur'an objava od njega, zaista od njega nije mogao čovjek napisati, onda u tom Kur'anu nađe dokaze koji su mu najpreči da u njih vjeruje, da njima dokazuje i da ga oni motivišu da vjeruje u sudnji dan i da po tome radi. Ne trebaju mu riječi naučnika, ne trebaju mu riječi gatara, ne do Allah sihirbaza koji proriču hoće li biti sudnjeg dana, neće, kako će izgledati, kad će se desiti. Već vjeruje u sudnji dan i u proživljenje zbog toga što je Allah o tome rekao ono što je htio i što je dovoljno nama da vjerujemo. A nije nas, kako smo govorili na prošloj hutbi, nije nas Allah obavijestio kad će se on desiti. Ali također sam rekao da mi ne govorimo o sudnjem danu sa aspekta
dunjalučkog života, odnosno stanja onih koji će ga doživjeti. Već govorimo o čovjeku koji je u kaburu, koji je umro, koji je proživio smrtne muke, proživio boravak u berzahu i nastupa sudnji dan, pa smo rekli da Allah nedvosmisleno tvrdi i potvrđuje da će se sudnji dan sigurno desiti. I na prošloj hutbi smo govorili da u nekim ajetima Allah nas obavještava kategorično da će do sudnjeg dana sigurno doći, u nekim ajetima kori, kritikuje, kudi one koji u njega ne vjeruju, upozorava i prijeti onima koji se s tim vijestima izruguju, koji u to sumnjaju, ne vjeruju, također kao hvale vrijedne spominje one koji u to vjeruju, obećava im veliku nagradu i tako dalje. Na ovoj hutbi ćemo govoriti o logičkim dokazima, o zdravim, fitretskim, logičkim, razumskim dokazima da će se sudnji dan, odnosno proživljenje, sigurno desiti. Te dokaze ćemo potkrepljivati ponovo kuranskim ajetima, alhamdulillah, jer smo mi muslimani, nama ne treba govor čovjeka ako imamo o tome, o bilo čemu, govor Allaha uzvišenog. Dakle, ako pričamo o potopu svijeta, nama je najbitniji Allahov govor o događajima iz doba Nuhovog naroda, pa tek onda ako je nauka to potvrdila, alhamdulillah. Ako se priča o nastanku kosmosa, o toga da su nebese i zemlja bili jedan komad, pa je nešto puklo u svemiru, desio se veliki prasak i tako dalje, mi prvo uzimamo Allahove ajete, pa onda naučna otkrića. Tako i ovdje kažem, međutim, iako ćemo citirati dokaze iz Kur'ana, ova hutba nije na temu kur'anskih dokaza, već razumskih dokaza. Kako ajeti iz Kur'ana, a razumski dokaze? Fino, zato što nam je cilj da dokažemo razumskim, logičkim, zdravofitretskim dokazima da je Allah kadar i da je mudrost u tome da se sudnji dan, odnosno proživljenje, zaista desi, a to ćemo samo da dokumentujemo i argumentujemo Allahovim ajetima, a slušalac može da zamišlja da ne do Allah, ali eto, pa čak i u tu ruku da to uopšte nije Allahov govor. Dakle, bitna je poenta kogod izrekao ajete koje ću citirati. Dakle, sve i da su sa usana čovjeka, a naravno da su božanskog porijekla. Bitno je ono što u njima stoji. Jer, nažalost, slušajući oni koji sumnjaju u sudnji dan i često govor našu davu na ulici, na radnom mjestu, u komšiluku, unutar porodica, često dokazujemo ovo i mnoge druge stvari vezane za akidu muslimana. Govorimo ljudima koji često ne vjeruju Allaha, ako vjeruju Allaha, samo vjeruju deklarativno na jeziku, a sumnjaju u objavu. I onda nije im dovoljno Kur'an. Zato nazivamo ove dokaze razumskim dokazima. Prvi je taj što je Allah zaista moćan i to inače čini da mijenja stanja, da mijenja stanja svojih stvorenja. Allah mijenja stanja svojih stvorenja. Šta je mijenjanje stanja? Vidimo čovjeka siromašnog, sutra ga vidimo da se preko noći obogatio na halal ili haram način. Vidimo čovjeka lijepog, stasitog, u punoj snazi, atletu, sutra ga vidimo u invalidskim kolicima ili ga vidimo u tabutu, u kovčegu. Vidimo čovjeka inteligentnog, bistrog, oštroumnog, promućurnog naučnika, sutra ga vidimo senilnog ili ti potpuno izlapjelog, izgubio razum i slično. Vidimo čovjeka oštroga vida, vidimo čovjeka potpuno zdravog u svome vidu, sutra ga vidimo slijepog. Poznavao sam čovjeka, studirao sam sa insanom sa Kosova, dijete mešovitog braka, majka Srpkinje iz Mostara, otac Albanac. Otac mu se probudio jednog jutra sa 45 ili 50 godina, slijep. Nikada prije toga nije imao nikakvog problema sa vidom, nikada nije nosio naočare, imao dioptriju, nikada. Samo otvori oči i ništa. U snu je izgubio vid. Dakle, Allah mijenja stanja ljudi, a ljudi koji ne vjeruju u proživljenje smatraju da će čovjek, nakon što umre, potpuno da iščezne, da nestane u zemlji, da se pretopi u zemlju, da se sastavi sa zemljom i da je njegovo ponovno proživljenje nemoguće. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Seđde, وَقَالُوا اِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ اِنَا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. I kažu, zar kad u zemlji budemo rastopljeni, odnosno nestanemo u zemlji, kad budemo rastvoreni u zemlji, zar ćemo biti lefi halkin jadid, u ponovnom stvaranju, zar ćemo biti ponovo stvoreni? Bel hum bilika i rabbihim kafirun. A ne već, oni ne vjeruju u susret sa svojim gospodarom. Kao što rekao, Allah mijenja stanja svojih stvorenja i na mnogo mjesta u Kur'anu govori da u upotpunjenje njegovih božanskih svojstava, svemoći, ulazi i to da može promijeniti stanja svojih stvorenja. Između ostalog spomenuću hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerovatno poznat vama, da je rekao da će Allah stanje Mehdija, čovjeka koga će poslati pred sudnji dan, da će Allah njegovo stanje promijeniti preko noći. Odnosno, da neće ni on sam znati da je on Mehdi,
da na dan prije Allahovog mijenjanja njegovog stanja on sam neće znati da je on taj, iako se zove Muhammed bin Abdullah, rekao je poslanik s.a.v. da će Mehdi, kaže, imaće moje ime, ime mog oca, odnosno bit će Muhammed ibn Abdullah, ali mnogo nas možemo zvati Abdullah i mnogo nas možemo dati sinu ime Muhammeda, naravno da on ne bude obećani Mehdi, mnogi to ne rade zbog toga, zbog ostvarenja tog preskazanja niti sanju, imaš ti o tome, ali jedan od Muhammeda, sina Abdullahovog, će biti Mehdi. I kaže se, Allah će njegovo stanje promijeniti preko noći. U jednoj predaji stoji da će mu prisegu pored Kaabe dati onoliko ljudi koliko možda stane između Hadžarul Esveda i Mekama Ibrahima, odnosno crnog kamena i mjesta kamena Ibrahimovog, odnosno koji je kasnije udaljen, sa koga je Ibrahim primao kamenje koje mu je dodavao Ismail alejhim selam kada su gradili Allahovu kuću Kaabu. Pa toliko ljudi, 50, 100, 150 ljudi će mu dati prisegu, ali Allah će promijeniti njegovo stanje preko noći pa će odmah krenuti u oslobađanje muslimanskih zemalja i muslimana iz kanđi, taguta, zulumčara, tlačitelja. Pa kažem, Allah mijenja stanje svojih stvorenja, on je taj koji daje život i smrt, izvodi živog iz neživog, daje da se smjenjuju noć i dan, stvara i uništava. Pa kaže u suri En'am, inna Allahe faliqul habbi wan nawa, Allah je onaj koji daje da prokliju zrna i košpice. Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa mukhrijul mayyiti min al-hayy. On izvodi živo iz neživog i on je taj koji izvodi neživo iz živog. Zalikumullahu fa anna tu'fakun. To vam je Allah, pa kuda se odmećete? Kuda se onda odmećete? Faliqul asbahi wa ja'ala al-layla sakana. On je taj koji čini da zora sviće i on je noć učinio da bude počinak. Wash-shamsa wal-qamara husbana. I odredio je ili učinio je sunce i mjesec da budu za određivanje vremena, za računanje vremena. Zalike taqdirul azizil alim. To je odredba silnoga i sveznajućega. Kao što Allah spominje, dakle, na početku, da on je taj koji učini da zrnevlje, da sjemenka, da košpica klija. Allah iz mrtve sjemenke, koju gledaš skoro da se sasuši, samo ako je spustimo u zemlju, ne moramo je spustiti. Allah da ona proklija. Koliko ljudi je izbacilo košpicu kroz prozor. Znam priče ljudi koji su dolu u Makedoniji u Ohridu kroz prozor izbacili košpicu od kajsije, breskve. Jedući izbacili, iduće godine su našli stabliku kako je već proklijalo, odnosno već stablo voća. Nije moralo posebno na propisnih 30 centi ubacivati, a pogotovo ne kupiti sadnicu, jel, parče grane koja dole ima busenje sveže, pa ubaciti u mekanu zemlju, pa zalivati, pa paziti, pa ograđivati. Allah daje da košpica nikne, suha sjemenka, neživa, mrtva. Allah iz nje stvara bujnu, zelenu biljku koja cveta i plodove daje. Pa opet iz te biljke daje sjemenku, od sjemenke novu biljku i tako dalje. Allah daje da iz živih ptica izlaze jaja u kojima na očigled u početku nema nikakvog života. Nekakva tekućina, nešto što mućkaš, jel tako? Tu nema života u tome. Allah daje u tom jajetu da se stvori život, da raspukne to jaje, da se otvori, da izađe iz njega stvorenje koje je pokretno, koje je cvrkuće, koje leti u visinama i tako dalje. Uglavnom, Allahova stvaranja, Allahova snaga, Allahova mudrost je da mijenja stanje robova, stanje u prirodi, stanje biljaka, stanje životinja, stanje ljudi, iz mrtvih u živih, iz živih u mrtve, a to je dokaz Allahove moći koji čovjeka čini poniznim, poniznim pred Allahovom moći i vlasti, a kaže Allah u suri Al-Baqara, kejfe tekfurune billah, kako da ne vjerujete Allaha, wa kuntum amwata, a bili ste mrtvi. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, bili ste mrtvi pa vas je on oživio. Bili ste ništa, niste postojali. Nismo bili mrtvi doslovce, ali nismo postojali, bili smo nula. Nismo postojali, nismo bili u planu. Fa ahyakum, pa vas je oživio. Sume yumitukum, pa će vas usmrtiti, ubiti, dati da umrete. Sume yuhyikum, pa će vas ponovo oživiti. Sume ilayhi turja'un, pa ćete se njemu vratiti. Ovo je dakle prvi dokaz da Allah tebareke ve taala može i kadar je i to inače čini, ne samo da je on u stanju. Ne samo da govorimo nevjernicima, Allah je u stanju da nas proživi, da nas ponovo stvori, već im ukazujemo i govorimo da Allah to ne samo da može i da umije, već on to non stop, on to neprestano radi, on to danonoćno radi, da iz neživog stvara živo, da iz živog stvara neživo, a to je karakteristika njegovo mijenjanja stanja svojih stvorenja. Nakon toga drugo, onaj koji je u stanju da stvori nešto veliko, nužno, logički se mora priznati, shvatiti, potvrditi, vjerovati da je kadar i tekako sposoban da stvori nešto što je manje od toga. Je li tako? Ako znamo za fabriku koja proizvodi automobil, kompletan automobil, onda vjerujemo da ona, da je ona i tekako kadra da proizvede auspuh ili retrovizor. Osim ako nije specijalizowana samo za plastiku i nešto slično. Onaj koji je u kadar, koji je sposoban, koji je u stanju da stvori nešto veliko, sigurno da je u stanju da stvori ono što je manje od toga.
Suludo je reći da neko ko je u stanju da trči maraton, da ima snage da otrči čitav maraton, 42 km i 150 metara, ako se ne varam, suludo je i bezobrazno i drsko je reći sumnjam da on možda trči 200 metara, da možda izdrži da trči 300 metara i pola kilometra. A znaš da je sposoban i da to redovno radi, da trči svake godine ili svake 6 mjeseci maraton od 42 km odav do Berana. I ti kažeš, ne vjerujem da ima snage da trči do Limskog mosta. Pa nemoguće, drskost. Kako da kažemo onome koje je stvorio nebesa i zemlju, kako da kažemo onome koje je stvorio nebesa i zemlju, da nije kadar ili da neće ili da ne može da stvori ono što je manje od toga, da proživi ljude koji su na zemlji, ne 7 milijardi trenutno koji žive, već 700 milijardi koji su se moguće smenili na ovoj zemlji. Sve njih ponovo proživjeti. To je ništa u odnosu stvoriti kosmos. Kosmos za koji čovjek ne može ni da pojmi kako izgleda. Ljudi su izmislili durbine i one aparate kojima se gleda svemir, međutim, niko nije kadar da zamisli, da pomisli kakav li je kraj univerzuma. Najvjerojatnije da ga nema. Ako ga ima, ljudski um je toliko siromašan da ne može da pojmi to. Lako je zamisliti kraj ove tepijske staze. Na njenom kraju jeste proštepan završetak i nakon toga ide keramika, laminat, zid i slično. Kraj keramike je tu i onda ide beton ili ide laminat. Kraj zida je tu, a onda iza zida dvorište, mesdžida, džamije. Međutim, zamisliti kraj svemira, kraj prostora, kraj vazduha, šta zid, zavesa, jel? Pomiriš zavesu, šta je iza? I opet vazduh i prostor. Nismo kadri, možda ovaj svemir ima kraj, možda ima kraj. Allah nema početka ni kraja, a svemir je njegovo stvorenje, kosmos, univerzum. Ali ako ima, mi smo tolika beda, intelektualno moždano, iako nas je Allah odlikao na drugim stvorenjima, dao nam je neke granice, mi ne možda pojmimo gdje je kraj i kakav je taj kraj. E Allah koji je stvorio toliki svemir, kome mi ne možemo kraja ni zamisliti, da li ga može biti i kakav je taj kraj svemira, e Allah, stvoritelj toga, je svakako kadar da stvori nešto što je mnogo manje od toga, nas ponovo, on nas je već stvorio, samo da nas ponovo oživi. Pa kaže Allah u suri Isra, وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جديدا. Kažu, zar kad postanemo kosti i prah, pa zar ćemo novim stvaranjem zaista biti oživljeni? أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. Zar oni ne znaju da je Allah onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, zar ne znaju da je on sposoban, da je on kadar da stvori njima slične? I zar ne znaju? وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. I zar ne znaju da je on već njima odredio čas oživljenja u koji nema sumnje, koji nema nikakve sumnje? فأبى الظالمون إلا كفورا. Ali nevjernici su odbili sve drugo osim kufr. Odnosno, nevjernici, kafiri, valimi, zulumčari odbijaju sve drugo osim nevjerstvo, osim poricanje. Kafiri neće ništa drugo osim da odbijaju. U suri Isra. I Allah kaže: "Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal-arda biqadirin 'ala an yakhluqa mithlahum?" Pa zar nije onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, zar on nije kadar da stvori slične njima? Bela wa huwa al-khallaqul 'alim. Svakako, on je onaj koji sve stvara i on je sveznajući. U suri Yasin. Također u suri Ahqaf kaže uzvišeni: أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. Zar oni ne znaju da je Allah onaj koji je nebesa i zemlju stvorio i koji nije, stvarajući njih, umorio se? Zar ne znaju da je kadar, da je sposoban da oživi mrtve? Bela innehu ala kulli shay'in qadir. Svakako, svakako da jeste, on je sve u stanju. U suri Ahqaf također kaže: Khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Stvaranje nebesa i zemlje je veće od stvaranja ljudi. Pazite, Allah nas podsjeća, Allah nam skreće pažnju, Allah nas upozorava, Allah nam objašnjava, Allah izaziva naše sićušne razume. Pa kaže: Ljudi, stvoriti nebesa i zemlju mnogo je veće nego stvoriti vas. Walakin aktharun nas la ya'lamun. Ali većina ljudi ne zna, u suri Ghafir, odnosno Mu'min, 56. ajetu. Dakle, Allah doslovce kaže, stvaranje nebesa i zemlje je veće nego stvaranje ljudi, ali većina ljudi ne zna. Šejhul Islam ibn Taymije, nakon što je spomenuo neke od ovih ajeta, u Mežmu'lu Fetava rekao je, razumom nije teško utvrditi da je stvaranje nebesa i zemlje veće od stvaranja stvorenja sličnih Ademovim potomcima. I ono što je poput njih, jednostavnije i lakše ga je stvoriti. U trećem tomu Međmul Fetava. A komentator Tahavijeve poslanice, odnosno Ibn Abil Izzel Hanefi, kaže u komentaru Tahavijeve poslanice u Akidi, kaže: Uzvišeni Allah nas obavijestio da će onaj koji je stvorio nebesa i zemlju u svoj njihovoj veličini, da će oživjeti kosti koje su prostale prašina i da će ih povratiti u prvobitno stanje.
Dakle, Allah te bareke ve ta'ala na onaj način na koji je nemoguće maratoncu negirati i sumnjati u to da on može trčati 300 metara ili 2 kilometra, tako je suludo tvrditi da Allah ne može oživjeti mrtve i da je to njemu teško, ne do Allah. Molim Allaha da nas proživi kao one koji vjeruju u dan stajanja pred njim. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammed. Hvala Allahu, neka salavat i salam na Allahu poslanike prevjesnike Muhammeda. Treće što ćemo reći za danas, inša Allahu ta'ala, za ovu hutbu, treći dokaz, podsjećam, prvi dokaz, logički, razumski, jeste to što je Allah taj koji, ne samo da može, već on to i čini, je on onaj koji mijenja stanja stvorenja. Stanja ljudi pogotovo. Dakle, mijenja živog stvara neživo, od bogatog stvara siromašnog, od srećnog stvara nesrećnog, kao što rekao, od nepokretnog stvara paralizovanog, ali i također od paralizovanog stvara kad on hoće onoga koji hodi i trči nakon toga. Spomenut ćemo čak na sljedećoj hutbi i situaciju koju je Allah subhanahu wa ta'ala učinio da ljudi nakon svoje smrti ožive. Uglavnom, prvo, Allah je taj koji mijenja stanja stvorenja, a drugo, drugi logički, razumski, fitretski dokaz, onaj koji može da uradi nešto veliko, sigurno je u stanju da uradi manje od toga. I treće za danas jeste to da je prvo stvaranje samo po sebi dokaz da je moguće i drugo stvaranje. Dokaz je u tome da prvo stvaranje, rećemo ljudi naravno, jeste dokaz da je moguće i drugo stvaranje njih. A Allah o tome često govori. Odnosno, poručuje nam da onaj koji vas je stvorio prvi put, da je onaj itekako kadar da vas stvori i po drugi put. Znači, ovo jeste kuranski argument, ali ovo je prije toga još razumski argument, čak i onoga ko sumnja u tekst ovih ajeta koji ću citirati. Dovoljno je samo da čovjeka pitaš, zar ti nije jasno da te je Bog stvorio? Da te neko stvorio? Sila neka. E ta sila, taj Bog, za koga ti možda ne znaš da je Allah, ili znaš i vjeruješ i kažeš da je to Allah, taj Bog u islamu, ali sumnjaš u vjerodostojnost Kur'ana, pa ti nije dovoljan Allahov govor iz Kur'ana, i nije ti su ti dokaz Allahove riječi u Kur'anu, ne znaš da li je Kur'an istina, vjeruješ da te je Bog stvorio. Ako znaš da je Bog stvorio tebe i milijardi i milijardi ljudi koji su živjeli i žive danas na ovoj planeti, zašto te čudi da te taj isti Bog može i hoće ponovo proživjeti? Dakle, prvo stvaranje je zaista veliki dokaz za to. Kaže Allah u suri Merijem u 66. i 67. ajetu, Allah kaže: وَيَقُولُ الْإِنسَانُ اِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرِجُ حَيًّا. Kaže čovjek, zar ću kad umrem, stvarno, da zaista da budem oživljen ponovo? Zar ću kad budem umro, da budem oživljen? وَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّ خَلَقَنَاهُ مِنْ قَبْلِ. A zar se čovjek ne sjeća, zar ne pamti da smo ga još prije stvorili? وَلَمْ يَكُ شَيْءَ. A bio je ništa. Čovjek je bio ništa, nije postojao. Bio je nula. Nije ga bilo, Allah ga je stvorio i on se sad čudi. Zar da me Allah ponovo stvori nakon što umrem, odnosno nakon što me nema? Pa Allah poručuje: o insanu, nije te bilo, pa sam te već jednom stvorio. Zašto nakon što te ponovo ne bude, zašto je problem da te stvorim? Iz kostiju, iz kapi sperme sam te stvorio. Iz kapi sperme sam te stvorio, zašto te neću stvoriti iz truhli kostiju? Također na drugom mjestu u suri Al-Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala nas podsjeća na stvaranje svakog čovjeka iz kapljice, iz ugruška, iz grude mesa, iz skupine kostiju, pa stvaranje kao potpunog stvorenja, pa toga da on daje, da neki ubrzo umru, a neki starost da dožive i tako dalje. Dakle, spominjući nam kroz sve te etape svoju mudrost, svoj kudret, svoju snagu, ne bi li čovjek porazmislio. Pa kaže u suri Hajj: Ja ejuhen nasu, o ljudi, in kuntum fi rejbim min al ba'ath, a ako ste u sumnji o proživljenju, ako sumnjate u proživljenje, fa inna halaqnakum min turab, pa mi smo vas stvorili od zemlje, summe min nutfe, a potom od kapi sjemena, summe min alaqa, potom od ugruška, summe min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa, a potom od grude mesa vidljivih i nevidljivih udova, linubayyana lakum, da bi vam pokazali, da bi vam dokazali, kako je prevo korku, da bi vam pokazali, dokazali našu moć. Dakle, Allah nas je stvorio, ne bi li nas izazvao, iskušao, hoćemo li biti zahvalni? Kaže dalje: وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلِ مُسَمَّى. A stavljamo, smještamo u utrobe, u materice, ono što želimo do roka odre, ono što mi želimo. Šta znači ono što mi želimo? Ono što Allah želi, muško ili žensko, zdravo ili nezdravo, bolesno, zahvalno, nezahvalno, ono što će živjeti kratko ili ono što će živjeti dugo, i tako dalje. Ono što mi želimo stavljamo ila eđeli musema, do roka određenog. Šta je rok određeni? 9 mjeseci ili nešto kraće od toga, trudnoća žene. Summenu hriđukum tifla,
onda vas vadimo, odnosno onda vas činimo da izađete kao djeca, kao potpuna stvorenja. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ, a potom da uzrastete do muževnog doba, da odrastete potpuno. وَمِنْكُمْ مَنْ يَتَوَفَّى, a neki od vas umiru, odnosno jel, ranom smrću. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَى أَرْذَلِ الْعُمُرِ, a drugi duboku starost doživljavaju. لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا, pa brzo zaborave ono što saznaju. Dakle, postanu senilni, da ne kažem matufi. وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدَةً, i vidiš zemlju kako je zamrla, kako se sasušila. فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهِ الْمَاءَ اِهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, i vidiš, dakle, zemlju zamrlu, ali kad na nju spustimo elma, odnosno vodu, to jest kišu, ona ustreperi, ona uzbuja i iz nje iznikne svakovrsno predivno bilje. I Allah kaže dalje, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ, to je zato što je Allah istina, to je zato što Allah postoji, to je zato što je Allah istina, وَأَنَّهُ يُحْيِي الْمَوْتَى, i zato što je on sposoban, on kadar da oživi mrtve, وَأَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, i zato što je on sve u stanju, وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا, i zato što će čas, odnosno čas oživljenja, السَّاعَةَ آتِيَةٌ, doći, sigurno nastupiti, لَا رَيْبَ فِيهَا, u to nema sumnje, u njega nema sumnje, وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ, i zato što će Allah oživjeti one koji su u grobovima. Allah će oživjeti men fil kubur, one koji su u kaburovima svojim. Također Allah uzvišeni naredio svojim robovima, ljudima nemoćnim i često oholim i arogantnim, naredio im da putuju po zemlji da vide kako on sve iz ničega stvorio, da bi u tome vidjeli moć i snagu Allaha uzvišenog da ih ponovo proživi. Pa kaže, أَوَلَمْ يَرَوْ كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, zar oni ne vide kako Allah sve iz ničega stvara i ponovo će to učiniti? Inna zalika ala Allahi yasir, to je Allahu zaista lahko. Kul siru fil ardi, reci, Allah se obraća Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, svom poslaniku, kaže, reci, putujte po zemlji. Fanzuru kayfa bada al khalq, pa gledajte kako je stvaranje počelo, odnosno kako su neki preveli kako je on sve iz ničega stvorio. Summa Allahu yunshi un nash'at al akhirah, Allah će potom stvaranjem drugim to ponovo stvoriti. Inna Allahe ala kulli shay'in qadir, to je ajet iz sura Ankebut. Također u suri Rum rekao je Allah uzvišeni, وَهُوَ الَّذِي يَبْدَعُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, on je taj koji sve iz ničega stvara, odnosno koji je počeo stvaranje, koji je prvi put stvorio, ثُمَّ يُعِيدُهُ, i potom će to ponovo učiniti. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, i to je njemu lahko. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ, a njemu pripada uzvišen primjer na nebesima i na zemlji. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, i on je silan i mudar. Dakle, uzvišeni nas podsjeća da sve vrijeme vjerujući njegovim riječima, ali nakon što nas prosto obavještava da će on sigurno mrtve oživjeti, nakon što prijeti onima koji u to ne vjeruju, nakon što motiviše i po lijepome spominje one koji u to vjeruju, u proživljenje, nakon toga ide korak dalje, a to je govor bio na ovoj hutbi, to jest izaziva nas da porazmislimo logičkim razmišljanjem, logikom, zdravim razumom, fitrom svojom, da onaj koji mijenja stanje ljudi, mijenja stanje biljaka, stvorenja, planeta u svemiru, koji mijenja stanja i situacije, da je u stanju da promijeni stanje. Allah je onaj koji mijenja stanja ljudi i sve vrijeme danonoćno mijenja živo u neživo, dan u noć, hladno u toplo. Tako da također, nakon toga nas izaziva činjenicom da onaj koji je u stanju da učini nešto veliko, ogromno, da je sigurno u stanju da učini nešto što je mnogo manje od toga, kao i činjenicom da onaj koji je prvi put nešto već stvorio i niz čega, i tekako da je iz ostataka tog prvog stvorenja, recimo iz kostiju, i tekako u stanju da ponovo, ali nećemo se zadržati na kostima, zato što su neki ljudi progutani od strane ajkula, kitova, lavova, vukova i tako dalje, pojedeni, pa nisu možda ni kosti njihove ostale, ili su potpuno satruhnuli, ili su u grobovima apsolutno satruhnuli, ni kosti im se ne mogu naći. Allah je kadar, kao što je ni iz čega prvi put stvorio, tako je kadar da ni iz čega, ili kosti satrulih, ili kosti tek ukopanih, ili mejta, odnosno čovjeka tek ukopanog, čitavog, kompletnog, ali mrtvog, da vrati u njega dušu i da ga ponovo stvori. Allah je zaista sve u stanju učiniti. Molim ga, tebareke ve ta'ala, da nam oprosti, da nas uputi, da nas okupi oko Kur'ana i sunneta i da nas proživi kao one koji vjeruju u ovaj govor i u njegovu objavu. Amin. Wa qulu qavli hadha, wa astagfirullahi li wa lakum, fa astagfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.